U jučerašnjoj izjavi predsjednik socijaldemokratske partije Nermin Nikšić nije negirao da vodi pregovore sa strankom demokratske akcije. Imali smo razgovore, gospodin Izetbegović, ja imao i konkretna ponuda na stolu. Naravno da ja o tome neću da govorim, o tome se informisao organe SDP-a, predsjedništvo SDP-a, razgovaramo sa svima. Politički analitičar profesor Srđan Vukadinović smatra da je vrijeme za programske koalicije od kojih će građani imati koristi, jer kako kaže, njima je važno kakve se odluke donose, a ne ko ih donosi. SDA je pobjednik izbora u skoro svim kantonima i na nivou federacije i na nivou države kada je u pitanju federacija i to ne treba da se smetne s uma. Znači nije dobro da pobjednik izbora bude zaobiđen, da on ne pravi vladu i da ne daje premijera tamo gdje treba. Prema profesoru Vukadinoviću, koalicija izbornih pobjednika bila bi najrealnija i najstabilnija. Neko ko izbjegava SDA, a ulazi u koaliciju sa strankom Narod i pravda, sa strankom za Bosnu i Hercegovinu, sa pokretom demokratske akcije, pa to nema bitne razlike programske između SDA i tih stranaka. To su neki personalni problemi koji su bili, zbog čega je došlo do tih podjela. Dok iz stranke demokratske akcije nisu željeli komentarisati moguće navode o koaliranju sa socijaldemokratskom partijom, iz socijaldemokrata i stranke za Bosnu i Hercegovinu danas je stigla informacija da će oni zajedno nastupati pred budućim koalicijonim partnerima i učestvovati zajedno, da li u vlasti, da li u opoziciji, zavisno je li od pregovora. Ono što je izvjesno jeste da predizborne koalicije koje su išle neće biti presudne kada je u pitanju formiranje vlasti u Bosni i Hercegovini i kako se čini jedina izvjesna stranka trenutno koja će biti u vlasti jeste HDZ koji, evo, kazali su iz SDP-a je neizbježan za koalicijonog partnera, dok su iz SDA kazali nešto prije nekoliko dana da će i HDZ sačekat parkiran u vlasti zahvaljujući odlukama visokog predstavnika Kristijana Šmita.